Mesmo hoje iniciou-se uma grade 12 na Escola do Estabelecimento de Segundo. Preparem-se uma mulher que obra dessa metálica. Na vamos que nisso metala, e nisso o conjunto metálico por eixo de poupadeiros reactivos. Isso leva na destra a rastra reactivos de metala para o cálcio de natrium e lítium na reactivo, do que o zlato e pato na najmanje reactivo. Kada u rastvor olova 2 nitrata ubacimo oblike cinka, cink će izdvoji olovo. Kada oblike cinka stavimo gvožđe 2 sulfit, cink će tada izdvojiti gvožđe jer je cink reaktivni od gvožđe. U bakar 2 sulfit stavljamo gvoždeni eksar. I pošto je gvožđe reaktivni od bakra, izbaci će ga njegove soli. U rastvor srebra nitrata ubacujemo bakarnu žicu i očekujemo da će srebro da se izdvoji jer je bakar reaktivni. U prvi aeronor stavljamo cink. Ovim je koristiti puni vodonika i da ne zapalimo dodatno nastajanje praskavog gasa. U drugi stavljamo olovo. Vidimo da je reakcija veoma spora zato što je olovo blizu vodonika. U treći aeronor stavljamo